Sveti apostol Jakov, sin Alfejev i jedan od 12 velikih apostola, rođeni brat apostola i evanđelista Mateja, sve dok istiniti reči i čudesa gospoda i spasa našega Isusa Hrista, sve dok njegovog stradanja, vaskrsenja i vaznesenja, po silasku svetog duha o pedesetnici apostolu Jakovu pade u deo da propoveda evanđelje Hristovo u Elteveropolju i okolnim mestima, potom i u Misiru, gde i postrada za svoga spasitelja. Sa velikom silom i na reči i na delu pronosio je sveti Jakov spasonosnu blagovest o vaplaćenom Bogu slovu, rušeći idolopoklonstvo, izgoreći demone iz ljudi, lečeći svaki nedug i svaku bolest imenom Gospoda Isusa Hrista. Njegov trud i njegova revnost krunisani su velikim uspehom. Mnogi neznabošci poverovali su u Hrista Gospoda. Crkve se osnovale i uredile, sveštenici i episkopi postavili. Postrada u Misiru, u gradu Ostracinu, budući na krst raspet od neznabožaca. I tako se preseli u carstvo nebesno ovaj veliki i divni apostol Hristo, da besmrtno caruje sa carem slave.